Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas je 13. september, iza nas je još jedan sunčani vikend, a polako ostavljamo i ljeto koje su obilježile brojne kulturne manifestacije, umjetnički programi, realizovani u saradnji ili pod okriljem opštine Herceg Novi, odnosno Sekretarijatom za kulturu i obrazovanje. O uspješnosti kulturnog ljeta kao i realizovanim projektima u oblasti kulture i obrazovanja, ali i onima koji su u pripremi, u narednih 30 minuta razgovaramo sa sekretarkom za kulturu u opštini Herceg Novi, gospođom Anom Zambelić-Pištalo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Pozdrav za sve gledaoce vaše emisije. Evo, nakon popuštanja epidemioloških mjera, možemo reći da je Herceg Novi ovog ljeta ponovo bio prestonica kulture. Naime, realizovan je veliki broj kulturnih i umjetničkih programa. Možete li da date ocjenu ovog kulturnog ljeta? Upravo tako. Prethodna godina je bila upitna u smislu organizacije i načina modaliteta na koji se manifestacije mogu organizovati. Tako da smo u tim nekakvim okolnostima prethodne godine imali, rekla bih, jednu pauzu. Svi smo željno iščekivali 2021. i mogućnosti da organizujemo ovaj programe. U tom kontekstu vjerujem da je ovo ljeto ispunilo očekivanja kako domaćeg stanovništva, tako i svih onih koji su odlučili da svoj odmor provedu u našem gradu. Ako napravimo retrospektivu, pa damo jedan osvrt na prethodno kulturno ljeto. Evo, upravo je završen strip festival koji po utiscima organizatora i svih onih koji su pratili taj festival je bio izuzetno uspješan. Početkom ljeta desili su se Dani muzike kao jedna lijepa uvodnica u kulturno ljeto u Herceg Novom. Uspješan izuzetno festival za koji barem očekujemo da će tokom oktobra imati to svoju drugu, da kažem, jesenji dio festivala, jesenje izdanje. Da li će se to desiti, mi se iskreno nadamo, zavisi od toga da li će ministarstvo resorno dati finansijsku podršku, jer je načelni dogovor bio da prvu etapu, odnosno julske dane muzike, financijski podrži opština Herceg Novi, a u oktobru da financijsku podršku da resorno ministarstvo. Nakon toga trg od knjige, filmski festival, gitar art, operosa, jazz festival, upravo spomenuti strip festival, izuzetno posjećeni. Naravno, organizatori su vodili računa da osim konceptualnog dijela u smislu osmišljavanja samog programa festivala se vodi računa i svim onim mjerama i preporukama koje je resorno ministarstvo dalo. To u datim okolnostima zaista nije jednostavno, jer dozvolit ćete mi da kažem i prosto svoj utisak, odnosno ono što je dato i potkrepljeno činjenicama. Nekako mi se čini da prilikom propisivanja mjera za organizaciju dešavanja nije se baš vodilo računa o tome da je kultura jedna specifična oblast, da manifestacije nije jednostavno organizovati, da se mora više aspekata sagledati prilikom same organizacije, a posebno se nije vodilo računa o tome da bez kulture nema jednog, da kažem, sveobuhvatnog, da kažem, života, odnosno kada vam je ta sfera uskraćena, onda posljedično i neke druge oblasti pate. Tako da nadam se da će u narednom periodu se više voditi računa da se ljudi iz kulture pitaju da li sve ove mjere koje su propisane su zaista na terenu sprovodljiva, odnosno koliko one same utiču na posjećenost svih manifestacija. Ovo nije kritika radi kritike, nego prosto svima nam je želja da dešavanje u kulturi budu organizovane na jedan odgovoran način, uz poštovanje, naravno, i prevashodno insistiranje tome da zdravlje naših građana bude zaštićeno, ali mora se voditi računa i ovom drugom aspektu koji je podjednako, složit ćete se, važan. Naravno, jer kad se uloži volja i energija i financija, onda je svima u interesu da ti programi budu uspješni. A kakav je bio odaziv publike ovog ljeta? Kakve su bile reakcije i turista i građana? Jer mi znamo da Herceg Novi podržava apsolutno sve
manifestacije, sve programe koji su na neki način u skladu sa potrebama građana i turista, a i naravno samim tim značajni su za kulturu grada. Programi su bili izuzetno posjećeni. Moram naglasiti da je opština Herceg Novi podržala finansijski gotovo sve manifestacije. Mi smo se nosili mišlju da prethodne godine zbog prethodno naznačenih aspekata određene manifestacije nisu mogle da se dese u onom obimu u kojem smo mi svi priželjkivali, tako da ove godine zaista smo se potrudili da u mjeri naših mogućnosti podržimo realizaciju, odnosno održavanje svih manifestacija, kulturnih programa, izložbe i književnih večeri i tako dalje. Povratna informacija kako od Novljana, tako i od turista je izuzetna. Svi smo bili nekako željni prosto susreta, razmjene ideja. Znate kako, kultura je ta koja nas spaja. Želili mi da sve nekakve naše različitosti ona pomiruje. Te u tom kontekstu zaista vjerujem da ovogodišnji kulturni, odnosno sadržaji koji su nuđeni u Herceg Novom održavaju ono što Novljani turisti žele. Međutim, pošto svi smo nekako ponosni na tu datost da je Herceg Novi grad kulture i umjetnika. I svi mi ponekad mislimo da mi baš znamo šta je to Novljanima potrebno u sferi kulture, da ne bi mi previše subjektivno donosili neke odluke. Ja evo koristim priliku da najavim da u drugoj polovini septembra mjeseca i prvoj polovini oktobra u saradnji sa de facto agencijom biće sprovedeno jedno istraživanje kulturnih potreba Novljana. Zašto je ovo istraživanje izuzetno značajno? Iz dva razloga. Prije svega zbog donošenja strategije razvoja kulture koju smo mi, da kažem, malo smo usporili donošenje tog za Herceg Novi izuzetno važnog akta, zato što nacionalna strategija razvoja kulture još uvijek nije donesena za naredne 4 godine. A drugi veoma važan aspekt jeste da vidimo koje to manifestacije treba opština Herceg Novi da finansira, koji to kulturni sadržaji nedostaju u ovom gradu, na koji način bi određene manifestacije trebalo transformisati. Jer napomenuću i ovaj podatak. Mi naredne godine obilježavamo jubileje kad su dvije manifestacije od značaja u pitanju, a to je 20 godina održavanja Trga od knjige i 35 godina filmskog festivala. I jedna i druga manifestacija su zaista značajne svaka u svojoj oblasti. I možda su, da kažemo, u pravo vrijeme da vidimo da li su koncepti organizacije jedne i druge manifestacije, ali i svih ostalih, onakvi kakvi trebaju u narednom periodu, u kakvom smjeru treba da se nastavi u narednom periodu, ili u tim u samom konceptu organizacije manifestacije treba uvesti novine, sigurno, ali na koji način, to je pitanje za sve nas. Zato je ovo istraživanje izuzetno značajno. Uzorak na kojem ćemo mi bazirati konačno presek, odnosno analizu, čak 800 Novljana, što je, priznaćete, složit ćete se, jedan reprezentativan uzorak. Te eto, prosto koristim priliku da kad krene to istraživanje, da izvojite malo vašeg slobodnog vremena i da nam pomognete, ne bi li strategija koja će se u narednom periodu raditi, ali i sve ovo o čemu sam prethodno govorila bude sagledano iz više aspekata. Dakle, da građani izađu u susret i da popune anketni listić. Mi ćemo na vrijeme da obavimo. Kada ste rekli da će krenuti ispitivanje javnog mnijenja? Trebalo bi od 15. septembra do 15. oktobra. Anketni, odnosno upitnik, još uvijek je u fazi modifikovanja. Neka pitanja koja su bila izostavljena, mi smo insistirali da budu dodata. Tako da ja vjerujem da bih narednih dana trebalo da dobijemo konačno taj upitnik i da krenemo sa istraživanjem. Bićete obavješteni na vrijeme. Sve Novljane ćemo pozvati da nam, kao što sam već rekla, pomognu da sagledamo šta to ono, kad je kultura u pitanju, zaista žele da bude organizovana u našem gradu i na koji način.
Inače, pred početak sezone otvorena je i kuća Iva Andrića u Herceg Novom. Koliko je to u kulturnoj i turističkoj ponudi bilo od značaja i ne samo otvaranje kuće Iva Andrića, već i turističke ture koje su obuhvatile obilazak Njegoševe kuće, Gradskog muzeja i kuće Iva Andrića? Andrićeva kuća je jedan novi kutak, jedna, da kažem, oaza za organizovanje različitih programa. Tokom ljeta veliki broj književnih, odnosno nekoliko književnih večera upravo organizovano u tom prostoru. Sam projekat rekonstrukcije, sjetit ćete se, tekao je u prethodne dvije godine kroz IPA projekat, ali i kroz značajne sredstva koje je opština Herceg Novi obezbijedila za rekonstrukciju same Andrićeve kuće. Ta, da kažem, ruta koja vodi od Njegoševe škole, Andrićeve kuće, dalje ka zadužbini Mirka i Olge Komnenović, u prethodnom periodu se pokazala kao opravdana. Dosta naših turista, ali i Novljana, obišla je sva tri objekta. Koliko ja imam informacije, sad početkom nove školske godine i naši osnovci će tokom prosto određeni broj školskih časova upravo biće održani u Andrićevoj kući, što prosto još jedan put potvrđuje da sve ono čemu smo stremili, a to je ta istrajan rad na rekonstrukciji same kuće, je bilo do kraja opravdano. Naravno da u Andrićevoj kući u narednom periodu treba i programi kvalitetni na jedan sistematičan i osmislen način da se dešavaju. Ja vjerujem da u saradnji sa muzejem grada Beograda, koji nam je bio, da kažem, svestrani partner prilikom osmišljavanja i same rekonstrukcije kuće, da i sa, naravno, Andrićem institutom iz Višegrada, sa kojima imamo i sporazum o saradnji, da ćemo uspjeti kvalitetne programe i tokom zime i naredne godine da dovedemo, ne bi li novska publika mogla da u kvalitetnim programima u tom samom objektu da uživa. Ja bih prosto voljela da što više Novljana posjeti naš muzej, koji je sam prostor i okolina muzeja je Bogom dana, tako da to je prostor koji, odnosno ustanova koju treba posjetiti, u kojoj treba provesti izvjesno vrijeme, jer čini mi se da nismo ni svjesni kakvim eksponatima naš muzej raspolaže. Vi ste na početku rekli da je, naravno, da je opština bila pokrovitelj svih manifestacija koje su bile od značaja za grad. Kako ste uspjeli sve da isfinansirate i kakav je bio odaziv sponzora? Pa bili smo odlučni u stavu da je kultura važan segment koje je neophodno uložiti značajne sredstva. Tako da u tom smislu nije bilo nekakvih nedoumica. A jednim dijelom smo bili prosto na jedan način i možda i primorani da mi snosimo najveći dio troškova. Ja moram ukazati na još jedan podatak, da je ministarstvo resorno raspisalo u prethodnom periodu konkurs za podršku projektima iz različitih sfera, prije svega sfere zaštite kulturne baštine, kulturno-umjetničkog stvaralaštva. Mi smo u saradnji sa javnim ustanovama podnijeli, odnosno prijavili se sa nekoliko projekata, sa tri projekta iz sfere zaštite kulturne baštine i nekoliko projekata iz kulturno-umjetničkog stvaralaštva. Tako da vidjet ćemo, ja očekujem da će nas ministarstvo podržati, jer bez svestrane saradnje, jedne kvalitetne saradnje sa resornim ministarstvom, kako u finansijskom dijelu, tako i onom koje se odnosi na sam koncept organizacije određenih manifestacija, mi ne možemo doći do uspješnih rezultata. Kako inače imate saradnju sa resornim ministarstvom i uopšte sa vladom Crne Gore?
pa kao što sami znate, došlo do nekih promjena u smislu, tako da možda treba još jedno izvjesno vrijeme da prođe prosto nam je potrebno vrijeme da donesemo nekakav, da kažem, možda i konačan sud. Ono što je sigurno da je ministarstvo ove godine podržalo filmski festival sa manje sredstava nego što je možda očekivano. Vidjet ćemo. Ja za sada ne bih donosila nekakav konačan sud. Kao što sam rekla, aplicirali smo sa više projekata. Zaista očekujem. One naznake koje su nam date iz ministarstva jesu upravo takve da će ministarstvo podržati projekte koje opština Herceg Novi realizuje, jer prethodnih godina zaista nismo imali od strane resornog ministarstva adekvatnu podršku. Ja sam možda u jednoj svojoj izjavi naznačila da ako izuzmemo filmski festival i simboličnu podršku koja je iz godine u godinu iznosila 8.000 kada je organizacija Dana muzike u pitanju, nismo mi to imali više podrške. Kako je realizacija projekata koje organizuju ustanove čiji je osnivač opština, tako ni podrška recimo Državnom arhivu, područna jedinica Herceg Novi. Naš arhiv obiluje veoma značajnom arhivskom građom i mislim da su se stekli neki uslovi da i ta ustanova, Državni arhiv, bude značajnije podržana finansijski, jer uslovi u kojima oni rade, ja namjerno ukazujem baš na uslove u kojima radi Državni arhiv, naša područna jedinica, zaista nisu dostojni. Odnosno, smatram da resorno ministarstvo bi trebalo da posebnu pažnju posveti upravo toj ustanovi. Vi znate da jedna značajna dokumentacija koja se tiče i Topaljske komunitadi se nalazi u arhivu. Mi smo u prethodnom periodu razmišljali upravo na tu temu da pomognemo Državnom arhivu u smislu digitalizacije upravo arhivske građe koja se odnosi na taj istorijski period. No, vidjet ćemo. A i značajni legati biblioteke koje su ostavljali naši građani. Upravo tako. Tako da ima dosta prostora za jednu kvalitetnu saradnju. Ja vjerujem da će tako i biti. A šta do kraja septembra, odnosno do kraja godine, uopšte planirate kad su u pitanju kulturni događaj? Šta možete da najavite? Pa evo ovako, znači za 19. septembar je planirano gostovanje pozorišta Bora Stanković iz Vranja sa njihovom predstavom Nečista krv, ali ja vjerujem da ćete i predstavnike javne ustanove Herceg Fest možda u narednom periodu imati kao goste, pa će možda i oni govoriti više upravo o tom gostovanju. Interesantna pozorišna predstava, drugačija. To je više puta i nagrađena. Jeste, više puta je upravo tako nagrađena. Zatim, 25. i 26. je planirano održavanje festivala Klapa. To je jedan vikend. Klapsko pjevanje je prosto treba baštiniti i njegovati. Možda je to jedan novi koncept na kojem treba dodatno raditi, ne bi li bio unapređen. I početkom onda ostaje nam početkom oktobra festival horova. Ja vjerujem da u skladu sa epidemiološkim mjerama će oba festivala biti održana. A onda, kao što znate, svake godine imamo te oktobarske dane. Još uvijek sami koncept oktobarskih dana nije zaokružen. Biće prilike, nadam se, u narednom periodu da govorimo o tome. Potrudit ćemo se da kulturni sadržaji tokom oktobra budu kvalitetni. Evo sada da pređemo i na drugi dio vaše nadležnosti. To je obrazovanje. Nastava je počela 1. septembra. Djeca su evo konačno u učionicama. A proteklih godina od opštine Herceg Novi osnovci su dobijali besplatne udžbenike. Ove godine to je uradila vlada i resorno ministarstvo. Međutim, opština je prvacima darovala pribor, školski pribor. I to je sigurno značajno i za roditelje i za njihov porodični budžet. Međutim, vi ste najavili mogućnost da se ta sredstva koja su bila planirana za udžbenike, da se možda preusmjere na izvjestan fond za talentovane učenike, odnosno za studentske stipendije. Da li već znate gdje će otići ta sredstva?
Upravo tako. Znači, prethodnih godina opština Herceg Novi je izdvajala značajne sredstva za kupovinu udžbenika učenicima prvog ciklusa. Ove godine vlada Crne Gore je obezbijedila udžbenike svim osnovcima. Mi smo prosto želili da naše prvake obradujemo simboličnim poklonima. Radilo se o školskom priboru. To je još jedan od načina da ukažemo na značaj djece, ali i da pomognemo roditeljima u mjeri naših mogućnosti. Obrazovanje nije u direktnoj nadležnosti lokalne samouprave, ali mi se zaista trudimo da izađemo u susret svim zahtjevama i inicijativama, odnosno da mi pokrenemo veliki broj inicijativa kad je podrška radu vaspitno-obrazovnih ustanova u pitanju. U tom kontekstu zaista iskazujem zadovoljstvo da je u prethodne tri godine dosta toga urađeno. Mi u toku su aktivnosti, odnosno realizacija određenih projekata koji se održavaju vaspitno-obrazovnim u svim školama na teritoriji Novske opštine. Mi bismo trebali u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova u narednom periodu da sprovedemo jednu kampanju na temu bezbjednosti djece u saobraćaju, ali bit će prilike da kada se cjelokupan taj projekat negdje zaokruži, da više podataka podijelim sa vama i sa vašim gledaocima. Razmišljanja su upravo bila na taj način da sredstva ili barem jedan dio sredstava preusmjerimo na neku drugu budžetsku stavku u mjeri onih zakonskih mogućnosti. U narednom periodu bi trebala odluka o stipendiranju da bude izmijenjena u jednom dijelu. Vidjet ćemo kakve su nam mogućnosti da taj mjesečni iznos stipendija bude povećan, a posebno budžetska linija koja je namijenjena podršci talentovanim učenicima i studentima. Sve više je mladih ljudi koji nam podnose zahtjeve i mi se posebno radujemo tim zahtjevima, jer Herceg Novi, osim toga što je poznat kao grad, prepoznat i priznat kao grad kulture, zaista bi trebao da se ponosi svojim mladim ljudima, bilo gdje da se oni nalaze, jer to nije poštapalica, to je činjenica da su mladi ljudi zaista sadašnjost i budućnost svakog grada, pa tako i Herceg Novog. Znamo da je najveća stavka u kućnom budžetu kupovina karata za osnovce i za srednjoškolce, kako one koji dolaze do škole u Herceg Novom, tako i za srednjoškolce koji putuju u Tivat i Kotor. Planirate li neko učešće, odnosno pomoć u smislu refundacije dijela putnih troškova za srednjoškolce? Znamo da je to zaista veliki trošak, ne samo kad je dvoje djece u pitanju, već i troje, ili da ne govorimo o familiji sa više djece. Upravo ste. Upravo se podnose zahtjevi za pomoć u kupovini đačkih karti. Mi smo u prethodne tri godine sa te budžetske linije zaista pomogli veliki broj djece sa seoskog područja, ali i one djece koja putuju u Kotor i Tivat, jer je prosto bila namjera lokalne samouprave da u toj oblasti da značajnu podršku. Radi se o značajnoj financijskoj podršci. Kao što ste i sami rekli, 59 evra košta đačka karta za one učenike koji neki obrazovni profil u Kotoru ili Tivtu pohađaju. Tako da smo mi određenom broju u skladu sa odlukom koja jasno definiše kriterijume za podršku u toj oblasti zaista u prethodnom periodu i obezbijedili. Evo, najavljeno je da će gradnja škole u Igalu ući u kapitalni budžet. Da li ste krenuli u izradu planske dokumentacije, pripreme papirologije za izgradnju? Škola u Igalu je priča koja traje već 34 godine, ali rekla bih da prethodne godine i ove krenulo se sa konkretnim koracima kada je realizacija samog projekta u pitanju. Mi smo se obratili, odnosno formirana je jedna komisija od strane resornog ministarstva koju su učinjavaju predstavnici lokalne uprave, ministarstva,
uprave javnih radova i ministarstva financija, tako da određeni koraci u tom segmentu su i odrađeni. Naravno, radi se, odnosno jedan od važnih koraka je upravo definisane pravno-imovinskih odnosa na relaciji Vlade Crne Gore i Institut dr. Simo Milošević. Lokacija koja po mišljenju komisije je prihvatljiva je jedan dio parcele koji je u vlasništvu Instituta dr. Simo Milošević, tako da u tom kontekstu određeni koraci su urađeni. Nadam se da će celokupna priča biti završena u naredne 2 godine maksimalno, ali vam ja danas zaista ne mogu kazati nešto konkretnije u smislu vremenskih okvira u kojima bi se škola u Igalu trebala završiti i otvoriti. Ali evo danas je raspisan tender za izradu rješenja za idejni projekat za rekonstrukciju Srpske zakladne škole u Srbini. Najavljivano je da će tu ponovo biti srednja pomorska škola. Da li ste već uputili neki zahtjev ministarstvu? Mi smo ministarstvu u prethodnom periodu uputili zahtjev u smislu financijske podrške za izradu projektne dokumentacije, ne znam, za zadužbinu u Srbinu, već i za palatu Burovina koja se nalazi u našoj neposrednoj blizini. Kao što ste spomenuli, u toku raspisan je konkurs za izradu projektne dokumentacije. Upravo zaštita kulturnih dobara je izdala konzervatorske uslove koji jasno naznačavaju na koji način sam projekat treba da se osmisli. Da, razmišljanja su upravo takva. Ono što je naznačeno testamentom je da pomorska škola ili barem određeni broj, jedan smjer pomorske škole iz Kotora bi trebao da se u Herceg Novom otvori, jer Herceg Novi je grad pomorstva. Ja ću vas podsjetiti da smo prije možda 2-3 godine promovisali jedno kapitalno dijelo gospodina Petra Palavršića, koji govori upravo o tome koliko je istorija pomorstva Herceg Novog značajna. Tako da, ako uzmemo ova dva aspekta, ono što je naznačeno samim testamentom i tu istoriju pomorstva Herceg Novog, onda u zadužbini Srbini zaista bi trebalo da imamo pomorsku školu. U tom smjeru će se određene inicijative, iako je bilo neformalnih razgovora, uputiti ka resornom ministarstvu, te vjerujem da će obrazovni profili koji se izučavaju u Herceg Novom biti obogaćeni i na ovaj način. Evo imamo još malo vremena. Pomenuli ste upravo palatu Burovina. Da li ima nekih novosti koje su vezane za palatu? Mi još uvijek nismo dobili povratnu informaciju da li će nam sredstva po toj osnovi biti odobrena, tako da ja danas ne bih mogla da u tom smislu nešto više vam kažem. Da vas pitam onda kada će biti objavljen konkurs za dodjelu studentskih stipendija? Trebalo bi krajem septembra ili početkom oktobra. Mi taj rok malo pomjeramo da bi dali prosto našim studentima više vremena da zadovolje, odnosno da u septembarskom roku polože sve ispite, jer nam je želja da što više studenata upravo bude, odnosno što više naših mladih Novljana dobije stipendiju svog rada. Pokrenut je novi projekat Reload i moguća adaptacija objekta takozvanog omladinskog centra. Jeste. Mi smo sa 3 susjedne opštine Kotor, Tivat i Budva prijavili se na konkurs koji raspisuje UNDP Crne Gore. Radi se o projektu Reload. Odobrena su sredstva, projekat, odnosno naš klaster se zove Coastal Mates u smislu kvalitetne i dobre saradnje svih bokeških opština. Samim projektom će biti odobrena značajna sredstva za projekte koje realizuju nevladne organizacije, posebno u segmentu omladinske politike, a određeni broj sredstava će biti namijenjen unapređenju omladinske politike u Herceg Novom. Tako da bit će dosta aktivnosti u naredne 2 godine kada je segment posvećen mladima u pitanju. Mi smo nedavno poslali isto tako prijavu za kapitalni budžet da nam se odobre sredstva za adaptaciju omladinskog centra u Starom gradu.
To je jedan kutak koji bi bio trebao da bude namijenjen mladim ljudima. Da li će nam ta sredstva biti odobrena ili ne, ja danas ne mogu da vam kažem. Ali ono što je sigurno jeste da lokalna uprava zaista razmišlja o mladim ljudima i na koji način da nađe najbolje rješenje za otvaranje omladinskog centra. A iz tog omladinskog centra trebalo bi da krenu sve one inicijative, predlozi kada je realizacija omladinske politike i projekata namijenjenih mladima u pitanju. U narednom periodu, tokom početkom oktobra, biće objavljen jedan poziv za sve zainteresovane iz različitih oblasti koji imaju namjeru, volju, želju da budu članovi Savjeta za mlade. Jer Savjet za mlade bi nam u realizaciji projekta Reload, o kojem smo govorili, a ili i nekih drugih projekata namijenjenih mladima, trebao biti partner u realizaciji. Da opština Herceg Novi zaista vodi računa o mladima. Evo, potvrđeno je prije 2 godine kada ste među prvima u Crnoj Gori podržali projekat Evropske omladinske kartice. Koliko danas ima korisnika kartice i koliko je partnera iz privrede da je prišlo, da tako kažemo, da na taj način podrži mlade? Jeste, opština Herceg Novi je bila jedna od prvih opština koja je prepoznala značaj i kvalitet ovog projekta. Pored Malte, Crna Gora je jedina država koja potpuno besplatno obezbjeđuje svojim sugrađanima omladinsku karticu. Omladinska kartica omogućava popuste i benefite u čak 37 zemalja, a 200 firmi iz Crne Gore je podržala sam projekat. Ja ću, prosto ne zaboravim, vi imate ovdje, kao što sam rekla, 200 kompanija u Crnoj Gori koji su podržali ovaj projekat. Između ostalog je tu T-Com, NLB, INA, Aroma, City, Crnogorsko narodno pozorište, Thea Medica, Kuća hemije, Ujočić kompanija. Samo izdvajam neke koje prosto imamo i u Herceg Novom, znači HDL, Castellana, Paradiso, Sport Vision, Gradska kafana, Lighthouse isto tako. Eto, sada ne zaboravim. Sve su to društveno odgovorne firme. Ja bih volila da ih iz Herceg Novog ima više. Ako sagledamo prosto način na koji firme posluju u ovim teškim okolnostima, ipak mislim da društveno odgovorno poslovanje i pridruživanje ovom jednom projektu koji omogućava povlastice populaciji od 13 do 29 godina, jer ih tako zakon o mladima definiše, je lijep. Te u tom kontekstu pozivam sve da nam se pridruže, a isto tako pozivam mlade Novljane koji nisu do sada preuzeli omladinsku karticu, da to mogu da urade svakog radnog dana u prostorijama Sekretarijata za kulturu i obrazovanje i da se tako pridruže. Preko 400 mladih Novljana je već do sada preuzelo omladinsku karticu i po povratnim informacijama oni su zaista zadovoljni svim onim mogućnostima koje korišćenje ove kartice daje. Je li imate još nešto da najavite, neke planove ili i da onda završimo emisiju, ako možda nešto nisam obuhvatila? Mislim da smo dali jedan presjek prosto oblasti za koje je zadužen Sekretarijat za kulturu i obrazovanje, ali evo, kao što smo već naznačili u prethodnom razgovoru, u narednom periodu će se realizovati 2 važna projekta, jedan u sferi kulture, druga u sferi omladinske politike, tako da će biti prostora za prosto sagledavanje ta 2 projekta i u nekim narednim emisijama. Hvala vam što ste bili gošća emisije Novsko popodne i odgovorili na, sigurna sam, brojna pitanja građana ovom prilikom. I evo, najavili ste i tu anketu o kulturnim potrebama naših građana koja će uskoro biti realizovana, rekao, od 15. septembra. Jeste, trebalo bi od 15. septembra. Hvala vama na pozivu. Radio Televizija Herceg Novi je naš partner u promociji svih onih dešavanja i svih aktivnosti koje opština Herceg Novi i Sekretarijat za kulturu redovno sprovodi. Te vam se ja u tom smislu i zahvaljujem. Hvala vama. Uvaženi gledaoci, vama hvala na pažnji i naravno ostanite uz naš program. Prijatan dan.